Ova poseta za našu opštinu jako je značajna u cilju jačanja saradnje naše opštine sa Republikom Azerbejdžan i plasman poljoprivrednih proizvoda, pre svega lozno-sadnog materijala u ovu zemlju, istakao je predsjednik Skupštine opštine Trstenik Gerasim Atanasković. Danas smo imali priliku da ugostimo gosta iz Azerbejdžana, naše prijateljske države, i gledat ćemo da te odnose produbljujemo koliko god je moguće, kako na poslovnom, tako i na svim drugim planovima, kulturnoj, ekonomskoj, privrednoj, poljoprivrednoj, kako bismo družeći se i kroz razmenjivali iskustva, tražili nova rešenja i mogućnosti kako bismo mogli da razvijamo te naše odnose na privrednom planu i da zajedno pokušamo da učinimo boljitak za naše dve zajednice, da iz toga izvučemo određene benefite, a rekao bih da bez ekonomije i bez benefita i dobre saradnje i privređivanja, ostvarivanja nekoj dobiti, profite i tako dalje, nema ni dobrog druženja, tako da smo danas zaista tražili i sagledavali neke mogućnosti kako bismo u narednom periodu mogli da se razvijamo i da se razvijamo te naše kontakte i naša poslovna viđenja i poslovnu saradnju i da se potrudimo da na obostrano zadovoljstvo izađemo kao dobri saradnici, dobri partneri u ostvarivanju poslova u kojima ćemo već se naći. Direktor Instituta za poljoprivredu Republike Azerbejdžan Elmar Alahverdijev izrazio veliko zadovoljstvo gostoprimstvom i razgovorima u našoj opštini i istakao odličnu saradnju sa Miloradom Pantićem, vlasnikom preduzeća Grof of Milutovac. Sprvo ja blagodarim. Pa on je došao, prvo je htio da se zahvali na toplom prijemu i kako je primljen u Srbiji. Došao je da sarađuje po povodu poljoprivrede sa organizacijama i institutima u Srbiji. Zato smo ovde u Trsteniku, zato što ovde je veliki proizvođač i sadnica, kao što je gospodin Milorad, i institut semena i tako dalje. Veoma je zadovoljan saradnjom i misli da je gospodin Milorad jedan od većih proizvođača u Evropi i veoma je zadovoljan profesionalnošću i odnosom i samom proizvodnjom, kako se to radi u gazdinstvu i kod gospodina Milorada. On se nada da će ta saradnja biti dugoročna i na obostrano zadovoljstvo. Direktor Instituta za poljoprivredu je dodao da je Azerbejdžan kao zemlja veoma zainteresovan za semenske proizvode, ne samo kukuruza, nego i lucerki i soje, zatim za sadni materijal, preparate za zaštitu bilja, kao i voći i povrće, a jedan od važnih azerbejdžansko-srpskih projekta koji je sad u prvoj fazi realizacije jeste izgradnja doradnog semenskog centra u Azerbejdžanu.